Poštovani gledaoci, dobro jutro, pratite Prvi dnevnik. Parlamentarna skupština NATO odobrila je preporuku za unapređenje statusa Kosova iz članice posmatrača u pridruženu članicu. Većina zemalja glasala je za, jedan glas je bio protiv, a 14 drugih zemalja bilo je suzdržano. Zvaničnici Kosova zahvalili su se svima koji su na sednici glasali za Kosovo. Delegacija Skupštine Srbije u Parlamentarnoj skupštini NATO-a saopštila je da je odluka te organizacije opasan presedan. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani ocijenila je da je NATO sudbina Kosova i da će prijem Kosova u Parlamentarnu skupštinu NATO-a kao pridruženog člana obezbediti da se čuje glas naroda koji je najveći veliki pobornik te organizacije. Zahvalna sam svim poslanicima Parlamentarne skupštine NATO-a koji su na zasjedanju u Sofiji glasali za unapređenje statusa Kosova za pridruženog člana. Nastavit ćemo naše napore zajedno sa našim saveznicima da unapredimo naš put ka članstvu u NATO. Premijer Kosova Albin Kurti čestitao je svim građanima Kosova i partnerima na glasanju i dostignuću. Zahvaljujem svim prijateljima i partnerima koji su danas svojim glasanjem dali podršku unapređenju statusa Kosova u Parlamentarnoj skupštini NATO-a i koji uvek stoje na strani Kosova. Ministar odbrane Ejup Macedonci ocenio je da je Kosovo samo na korak od punopravnog članstva. Od danas, odlukom Parlamentarne skupštine NATO-a, Skupština Republike Kosova ima status pridružene članice NATO-a. Dakle, od sada će Kosovo imati pravo da predlaže i komentariše bilo koji proces ili dokument kojim se bavi Skupština NATO-a. Ovom odlukom Kosovo je samo na korak od punopravnog članstva u NATO, što će svakako uticati na stabilizaciju Balkana. Predsjednik Kosovske skupštine Gljauk Konjušci istakao posebnu zahvalnost delegaciji Skupštine Kosova pri Parlamentarnoj skupštini NATO-a. Šefica poslaničke grupe Samoopredeljenja Mimoza Kusare Ljilja navodi da je ovo važan korak u napredovanju Kosova ka članstvu u NATO. Delegacija Skupštine Srbije u Parlamentarnoj skupštini NATO-a saopštila je da današnja odluka te organizacije da Skupština Kosova dobije status pridruženog člana predstavlja opasan presedan i da će time biti dodatno pogoršani uslovi za život Srba na Kosovu. Prijem Kosova kao pridruženog člana Parlamentarne skupštine NATO ogolio je svu politiku dvostrukih aršina Zapada, koji još jednom nagradio svoje čedo za sva kršenja sporazuma i teror nad srpskim narodom na Kosovu, navedeno je u saopštenju direktora Kancelarije za Kosovo Petra Petkovića. Kakve su to sankcije Zapada protiv Prištine, a tokom kojih Kosovo dobija viznu liberalizaciju, učestvuje na svim međunarodnim skupovima i napreduje kao određenim međunarodnim organizacijama? Da li su unapređenim statusom pridruženog člana u Parlamentarnoj skupštini NATO-a Kurti i Priština nagrađeni za upucavanje Srećka Sofronijevića, Dragiše Galjka, braće Stefana i Miloša Stojanovića? Da li su ovaj status zaslužili zbog godišnjice nasilnog upada i preuzimanja opština na severu Kosova koje drže protivno volje većinski srpskog naroda na severu koji danonoćno maltretiraju i obespravljuju ili možda taj status zaslužuju time što 12 mjeseci zabranjuju ulazak srpske robe na Kosovo. Da li je odbijanje Prištine da više od 11 godina ne formira ZSO zapravo zasluga za status pridruženog člana u Parlamentarnoj skupštini NATO-a? Parlamentarna skupština NATO je veza NATO-a i parlamenata država članica. Čini je 281 delegat iz 32 države članice NATO i delegati 9 pridruženih zemalja, 4 pridružene mediteranske zemlje i 8 parlamentarnih delegacija posmatrača. Šef misije Evropske unije na Kosovu Tomaš Cunjuk pozvao je vlasti na Kosovu da što pre ukinu zabranu prodaje robe iz Srbije, istakavši da Evropski razvojni plan podrazumeva napredak i slobodno kretanje ljudi i robe. Cunjuk je na forumu Evropskog saveta investitora u Prištini rekao da partneri u regionu mogu imati velike koristi od razvojnog plana, ali da će za Kosovo i Srbiju postojati drugi dodatni uslovi kako bi se konstruktivno angažovali uz merljiv napredak i opipljive rezultate u normalizaciji. S tim u vezi, slobodno kretanje robe, usluga i radnika je u velikoj mjeri zastupljeno u razvojnom planu. Zato hrabrujemo Kosovo da što pre ukine zabranu na srpske proizvode. Veće plate nisu dovoljne. Dok ljudi sa veštinama žele da rade u zemljama koje su razvijenije, trebalo bi da se fokusirate na svoje veštine. Razvoj privatnog sektora i održiv ekonomski rast je preduslov za napredak u drugim delovima društva. Evropska unija je najveći donator Kosova i stavila je na raspolaganje finansijsku pomoć Kosovu da postane konkurentnije, da bude privlačno za investicije i da ponudi više radnih mesta. Kao reakcija, Kosovo mora da vodi računa o svojim investitorima.
U slučaju protiv Dragiše Milenkovića iz Kišnice pred posebnim odeljenjem Osnovnog suda u Prištini, tužilac i odbrana su izneli uvodne reči. Optuženi Milenković, koga tužilaštvo tereti za ratni zločin protiv civilnog stanovništva, ponovio je da nije kriv za dela koje mu se stavljaju na teret. Tužilac specijalnog tužilaštva Ade Demaj je tokom iznošenja uvodnih reči naveo delove optužnice. On je kazao da je Milenković tokom obavljanja službene dužnosti kao čuvar u zatvoru u Prištini, tokom rata na Kosovu 1998-99. Godine u zatvoru u Lipljanu, u saizvršilaštvu sa drugim zatvorskim službenicima, Ljubomirom Čimburovićem, bivšim direktorom okružnog zatvora u Prištini, Predragom Bradićem i Milivojem Ivićem, bivšim zatvorskim čuvarima, sistemski maltretirao zatvorenike Albance. Žrtve su, naveo je tužilac, pretrpeli i psihičko nasilje. Ovdje je jedan deo moje porodice, jedan deo je u Srbiji. Ne video ja njih više ako sam te ljude pipnuo malim prstom. Tvrdim da nisam bio u Lipljanu, bio sam u zatvoru u Prištini, kazao je optuženi Milenković. Advokat Živojin Jokanović je kazao da je njegov klijent optužen za teško krivično delo ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Ovo optuženje, iako ne liči na ona posle 99. prvih dana, ali ne izmiče mnogo ni njemu. Pre svega, zatvorski čuvar koju je službu obavljao naš klijent ne može biti vezan za ratne događaje, ratna zbivanja. On je civilno lice u službi Ministarstva pravde i pravosudnog sistema. Tada dominantnog. Advokat Dejana Vasić je pred sudijom još jednom zatražio da u svojstvu svedoka bude saslušan aktuelni premijer Kosova, koji je u vreme na koje se optužnica odnosi bio pritvoren u zatvoru u Prištini. Mi smo danas, mislim, dobili i, da kažem tako, saglasnosti tužilaštva. Sud će o tome odlučiti da li će se taj svedok saslušati, a siguran sam da Dragiša vrlo dobro zna i vrlo se dobro seća i tog vremena i svega toga što su zajedno svedok i on proživjeli za vreme rata, i to bi bio jedan od kredibilnih svedoka. Predviđeno je da u postupku protiv Milenkovića bude saslušano još 16 svedoka. Dužnost svakog lica koje je pozvano na svedočenje da kaže ono što zna o tom konkretnom slučaju, mi se nadamo da će se premijer odazvati i reći ono što zna i što mu je poznato iz tog perioda. Međutim, ono što je nama svima bitno u ovom trenutku jeste da ukoliko postoji mogućnost da se Dragiši odredi neka druga mera, koja će u svakom slučaju biti blaža, jer apsolutno ne postoji bilo kakav uslov da se i dalje produži mera pritvora koja je na snazi. Naredno ročište u ovom slučaju je zakazano za 6. jun. Dragiša Milenković je uhapšen 21. juna prošle godine u Kišnici kod Gračanice. Opozicione stranke u Skupštini Kosova i dalje imaju različite stavove o tome kako treba da se sprovedu vanredni parlamentarni izbori, prenosi RTK Live. Demokratska partija Kosova je za raspuštanje Skupština, Demokratski savez Kosova i Alijansa za budućnost Kosova zahtevaju ostavku premijera Kurtija ili njegovu smenu. Šef poslaničke grupe Demokratske partije Kosova, Beljar Stahiri, je rekao da su ostala dva dana u ustavnom prozoru da Kosovo izađe na vanredne izbore, ili bi u suprotnom, prema njegovim rečima, vlada trebalo da iznese mandat do kraja. Što se tiče raspuštanja Skupštine, ostala je još dva dana do ustavnog roka da se održe izbori 30. juna ili 7. jula. Ova dva dana će dati epilog, a mi ćemo čekati do posljednjeg trenutka da se izađe na vanredne izbore, da bi jesen ili septembar zauzeli naše mesto sa novim premijerom koji će Kosovo izvući iz krize. Međutim, šef poslaničke grupe Demokratskog saveza Kosova, Arben Gaši, je rekao da je jedino rešenje ostavka premijera. Što se tiče izbora, rešenje je ostavka premijera. Rešenje bi trebalo da bude ostavka. Ako se planira izlazak na izbore, poslednje vreme za odlazak je jul. Šef poslaničke grupe Alijanse za budućnost Kosova, Besnik Tahiri, rekao je da će izbori biti kada, kako je rekao, štetna vlada za Kosovo bude smenjena ili ostavkom premijera. Na zahtjev za raspuštanje parlamenta Alijanse za budućnost Kosova poslaću pismeni odgovor da potvrdim da li će se izbori održati kada ova vlada štetna po Kosovo bude smenjena ili ostavkom premijera. Prema njegovim rečima, ostavka bi trebalo da se desi do avgusta.
Agencija za statistiku Kosova je na konferenciji za medije zvanično objavila završetak procesa popisa stanovništva. Očekuje se da će prema popisu Kosovo imati 1,6 miliona stanovnika. Direktor Agencije za statistiku Kosova, Avnika Strati, izjavio je da se očekuje da će Kosovo imati 1,6 miliona stanovnika. Ovo je veliki dan za Kosovo i za sve. Veliki projekat koji ima vrednost u nekoliko oblasti. ASK se zahvaljuje svima na saradnji u ovom procesu popisa stanovništva. Očekuje se da će Kosovo imati 1,6 miliona stanovnika. Kastrati je rekao i da je registrovano 600.000 građana koji žive u dijaspori. Očekuje se da će se taj broj povećati pošto je rok za registraciju dijaspore pomeren za avgust. Zato će deo podataka biti objavljen tokom jula meseca, dok će konačni podaci biti prikazani nakon 6 meseci. Iz Agencije za statistiku Kosova navode da su u procesu popisa stanovništva učestvovale sve zajednice, a da je samo deo Srba na severu odbio popis. Udruženje novinara Kosova podržalo je mišljenje Saveta Evrope o nacrtu o nezavisnoj komisiji za medije, ocenjujući da je u ovom izveštaju potvrđeno da su zamjerke rezultat težnje vlade i skupštinske većine da kontrolišu medije, prenosi Gazeta Blitz. Udruženje pozdravlja spremnost Saveta Evrope, Evropske unije i OEBS-a da obezbede međunarodnu ekspertizu, izrazivši nadu da će postojati politička volja da se nacrt zakona unapredi u skladu sa evropskim standardima. Britanski ambasador Jonathan Hargreaves posjetio je RTK. Na sastanku sa generalnim direktorom Škumbinom Ahmed Džekajem bilo je reči o izazovima sa kojima se RTK suočava, kao što su nedostatak održivog finansiranja, imovine i novog zakona za RTK. Britanski ambasador je izrazio podršku javnom servisu i bio zainteresovan za saradnju između zajednica kao i razvojne planove RTK. Sukob Izraela i Hamasa ušao je u 235. dan. Izraelski premijer poriče da izbjegava postizanje sporazuma o zaustavljanju vatri i oslobođenje talaca. IDF saopštava da je iz Libana na sever Izraela lansirano 25 raketa, da su potom izraelski avioni bombardovali raketne bacače Hezbolaha u Libanu. Kairo je potvrdio da se incident desio na granici sa Gazom, gdje je u razmjeni vatre poginuo egipatski vojnik. Španija, Irska i Norveška danas zvanično priznaju palestinsku državu. Izraelska vojska je saopštila da je izvršila precizan udar na kompleks Hamasa u Rafi, ali razmatra incident nakon izveštaja da su civili povređeni u napadu koji je izazvao požar. Vojska je tvrdila da je napad bio protiv legitimnih ciljeva prema međunarodnom pravu. Palestinci tvrde da je pogođen deo sa izbjegličkim šatorima. Izrael nastavlja vojnu akciju u južnom delu pojasa Gaze uprkos presudi Međunarodnog suda pravde kojem je pozvan da odmah zaustavi napade. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost, norveški šef diplomatije i šef diplomatije Saudijske Arabije, na zajedničkoj konferenciji za medije zatražili su prekid vatre, ali i otvaranje graničnog prelaza sa Egiptom za humanitarnu pomoć. Moramo da podstaknemo Izrael da prekine operaciju na Rafu, kako to zahteva Međunarodni sud pravde. Nadam se da će međunarodni poredak opstati, jer ako se ova presuda Međunarodnog suda pravde ne ispuni i sprovede, onda će ceo multilateralni sistem, multilateralni poredak, biti veoma oslabljen. Kao i vi, video sam izveštaj u štampi i mogu samo da naglasim da je Arapska liga od početka pozivala za hitno oslobađanje svih taoca, a mi to nastavljamo da radimo i nadam se da će sve strane brzo postići dogovor o ovom pitanju, jer iskreno ljudi u Gazi ne mogu da čekaju, a taoci treba da budu pušteni što je pre moguće. Ne možemo izneveriti palestinski narod, ne možemo izneveriti palestinske vlasti. Oni zaista pokušavaju da ispune obećanje o mirnom putu ka rješenju dve države. Ako budu iznevereni, ekstremisti će pobediti, a to nije ničiji interes. Izraelska vojska je tokom noći gađala dve ćelije Hezbolaha na jugu Libana, navodi se u njihovom saopštenju za medije. Ističe se da su u napadu avionima i dronovima uništeni objekti Hezbolaha, u Jarunu i Huli.
Rat u Ukrajini ušao je u 825. dan. Grad Lugansk na istoku Ukrajine, koji je pod kontrolom Rusije, napadnut je kasetnom municijom, što je izazvalo požar, saopštile su lokalne vlasti. Ruske snage su raketom pogodile međunarodni aerodrom Zaporožje, uništivši zgradu terminala, saopštila je ukrajinska vojska. Jedan civil je ubijen, 10 povređeno u ruskom napadu na Harkov na istoku Ukrajine. Najmanje 3 civila su stradala, a 6 je povređeno u napadu na Nikolaevsku oblast. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je da su ruske snage ovog mjeseca bacile oko 3200 vođenih vazdušnih bombi na Ukrajinu. Zelenski je doputovao u posjetu Španiji i Španija će tokom ove godine dati Ukrajini vojnu opremu vrednu 1 milijardu evra u sklopu bilateralnog sporazuma koji su u Madridu potpisali premijer Španije Pedro Sanchez i ukrajinski predsjednik. Sporazum uključuje važnu podršku koju je pružila Španija u ove 2 godine rata, uključujući obavezu vojne podrške za 2024. od 1 milijardu evra, što će omogućiti Ukrajini da ojača svoje sposobnosti, uključujući, naravno, protivvazdušnu odbranu. Rusija želi da nas uništi. Danas smo razgovarali o protivvazdušnoj odbrani. Španija nam ne može sama pomoći po tom pitanju, ali je u svetu dovoljno onih koji mogu. Mađarska neće podržati 14. paket sankcija Evropske unije protiv Rusije u sadašnjoj formi, jer je to protiv interesa Budimpešte u oblasti energetike, rekao je mađarski ministar spoljnih poslova i trgovine Peter Sijarto. Belorusija i Rusija započele su zajedničke vežbe vazdušnih snaga i protivvazdušne odbrane u Belorusiji, koja će trajati do petka, saopštilo Ministarstvo odbrane u Minsku. Najbolji je svjetski teniser Novak Đoković počinje odbranu titule na Roland Garrosu protiv Pierre-Yves Herbera. Duel srpskog i francuskog tenisera u prvom kolu neće početi pre 20 časova i 15 minuta. Košarkaši Crvene zvezde plasirali su se u finale Košarkaške Superlige Srbije, pošto su i u drugom meču bili bolji od FMP-a rezultatom 98-75. Crveno-beli u finalu čekaju boljeg iz duela Partizana i Mege. Finalna serija, kao i polufinalne igre, se igra se na 2 dobijene utakmice. Pratili ste prvi dnevnik, ostanite uz RTK2, sledi izveštaj o vremenu. Utorak 28. maja na Kosovu pretežno sunčano, samo u brdsko-planinskim predelima promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab do umeren, uglavnom severni i severozapadni. Sa Mediterana će stizati topli vazduh. Jutarnja temperatura od 11 do 15 stepeni, najviša dnevna od 20 stepeni do 24 stepena. U sredu i četvrtak bit će promenljivo i nestabilno, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. Zatim će do kraja perioda u većini predela biti suvo sa dužim sunčanim intervalima, a kratkotrajna kiša ili lokalni pljusak moguće je tek ponegde u brdsko-planinskim predelima. U Prištini minimalna temperatura 11, maksimalna dnevna 24 stepena.